Dobro jutro, gledate Dnevnik RTS-a. Ja sam Aneta Kovačić, prvo da vidimo vesti jutra. Na Harkovskom pravcu ubijen je lider ukrajinskog nacionalističkog bataljona Nikolaj Kohanovski, piše Sputnik. U Kijevu i u još 11 oblasti Ukrajine na snazi su sirene za vazdušnu opasnost. Zelenski, koji je stigao u Nemačku na sastanak sa kancelarom Šolcem, kaže da je najteže u Donjeckoj oblasti, ali da mnogo očekuju od mirovne konferencije koje se održava narednog vikenda u Švajcarskoj. Rusija nije pozvana na samit. Moskva poručuje da su razgovori mogući samo ako se uzme u obzir situacije na terenu i dobici koje Rusija ostvarila na bojnom polju. Došlo je vreme da Ukrajina dobije sve oružje koje je potrebno da protera ruske snage sa ukrajinske teritorije. To je izjavio predsjednik te zemlje Volodimir Zelenski. On je u Berlinu posle posebne plenarne sednice Bundestaga rekao da svu konfiskovanu rusku imovinu treba iskoristiti bez kompromisa za obnovu Ukrajine. Zvanični Berlin najavljuje da će Kijev u narednim nedeljama i mesecima isporučiti treći sistem Patriot, kao i sisteme Gepard, projektile i municiju. Zajedno sa saveznicima Nemačka će Ukrajini dati i 100 raketa za sisteme Patriot, izjavio je nemački ministar odbrane, koji je sa Zelenskim obišao trening centar za ukrajinske vojnike na tim američkim raketnim sistemima. Zadovoljan sam onim što sam video. Teško je obučavati ukrajinske vojnike na sistemima Patriot u samoj Ukrajini. Slažem se i sa ministrom da nam je potrebno više odbrambenih sistema da zaštitimo same raketne lansere. Ako je moguće i da njih dobijemo, podržat ću to. Ukrajina intenzivno radi na izvođenju terorističkih napada i to uz podršku NATO-a, izjavio je direktor Federalne službe bezbednosti Rusije Aleksandar Bortnjikov. Dodao je da neprijatelj pokušava da oslabi resursnu podršku ruskoj vojsci i izazove paniku među stanovništvom. Bortnjikov je optužio specijalne službe Ukrajine i NATO-a da traže i vrbuju počinioce krupnih zločina, među kojima i radne migrante. On je naveo da ukrajinske i zapadne specijalne službe proširuju krug mogućih počinilaca i pomažu u njihovoj obuci i opremanju. Naglasio je da je indikativan primer umešanost ukrajinske vojne obaveštene službe u teroristički napad na Kroku City Hall u Podmoskovlju. Kako je rekao, učesnici su pripremali napade na vladine objekte, vojne objekte, na mesta gde se okuplja veliki broj ljudi, kao i na verske organizacije. Povodom 12. juna, dana Rusije, Putin kaže da Ruse danas ujedinjuje patriotizam i odgovornost za sudbinu zemlje. Zelenski smatra da je došlo vreme da Kijev dobije sve što je potrebno od oružja da protera ruske snage sa teritorije Ukrajine. Orban neće blokirati odluke NATO-a, dobio je garancije od Stoltenberga da Mađarska neće morati da daje novac za Ukrajinu, niti da tamo šalje svoje vojnike. Nije slučajno 12. jun izabran kao dan Rusije. 1990. održan je prvi kongres narodnih poslanika Ruske Sovjetske Federativne Socijalističke Republike, na kojem je usvojena deklaracija o državnom suverenitetu. Istog dana, godinu kasnije, prvi izbori na kojima je za predsjednika izabran Boris Jeljcin. On je 1992. taj datum proglasio praznikom i neradnim danom. Zvanični naziv Dan Rusije praznik je dobio 2002. i slavi se u celoj zemlji. Ovo je praznik u čast naše domovine. Slavimo ga sa poštovanjem prema našoj zemlji, prema njenoj vekovnoj istoriji, zavetu naših predaka, njihovim dostignućima i pobedama. Ruse danas ujedinjuje patriotizam i odgovornost za sudbinu zemlje. Ova osjećanja su bliska i draga svakom od nas. Služe kao pouzdana podrška učesnicima specijalne vojne operacije. Počela je druga faza vežbine strateških nuklearnih snaga Rusije. Pripremaju se za upotrebu raketa Iskander, ratna mornarica priprema brodove za upotrebu krstarećih raketa. Na frontu ruske snage napreduju u svim pravcima. Gađali su Kijev i okolinu. Ukrajinci tvrde da uspešno obaraju ruske projektile i dronove. Ukrajinski vojnici obučavaju se u Nemačkoj za korišćenje Patriota. Uskoro bi mogli da dobiju Sjedinjenih država i drugi raketni sistem za odbranu Harkova. Na frontu smo malo duže od godinu dana. Naučili smo da sa malom količinom municije nanesemo maksimalne gubitke neprijatelju. Počele su pripreme za summit NATO u Vašingtonu u julu, na kojem se očekuje dogovor o 40 milijardi evra godišnje pomoći Ukrajini. Stav Mađarske se razlikuje od drugih članica alijanse. Blokirali su već pomoć Ukrajini, a Orban ima bliske odnose sa Rusijom. Na sastanku u Budimpešti mađarski premijer i generalni sekretar jedan drugom dali su garancije.
Nijedan mađarski kadar i nikakvi mađarski fondovi neće se koristiti za podršku Ukrajini. Premijer me je uverio da Mađarska neće blokirati odluke drugih saveznika u vezi sa dugoročnom pomoći Ukrajini i vodećoj ulozi NATO-a. Tražio sam od generalnog sekretara da se razjasni da svaka vojna akcija van teritorije NATO-a, zasnovana na pravilima NATO-a, može biti samo dobrovoljna. Dobili smo garancije koje su nam potrebne. O Ukrajini i najhitnijim svetskim problemima razgovaraće lideri grupe 7 najrazvijenijih država sveta. Mnogi su krenuli put juga Italije u Pulju na godišnji samit koji počinje sutra. Rano jutro skrstareće rakete pogodile su mete u Kijevu. Ukrajinski sistemi protivvazdušne odbrane oborili su projektile, a šteta nije zabeležena. Sa druge strane, Ukrajina je granatirala Belgorod višecevnim raketnim sistemima. Pogođeno je više od 15 objekata. Jedna osoba je poginula, dok je dvoje ranjeno. Od savezničkog odobrenja za korišćenje njihovog oružja na ruskom tlu, Ukrajina je ciljala položaj ruskih trupa. Zbog uspešnih akcija broj napada na Harkiv je smanjen. Ipak, dronovi i rakete i dalje ciljaju drugi najveći grad u Ukrajini. Nemački kancelar Olaf Scholz najavio je novu pomoć koja će osim artiljerijske municije i projektila sadržati i treći Patriot protivvazdušni sistem. Želeo bih da uputim iskrenu molbu svima ovde. Molim vas da podržite našu inicijativu za jačanje protivvazdušne odbrane Ukrajine što je više moguće. Pravimo podzemne škole, pravimo škole unutar metro stanica da bi deca mogla da pohađaju časove. Ljudi se kriju u podzemlju zbog vazdušnih uzbuna. To je još jedan dokaz onoga što je rekao predsednik Zelenski da nama treba hitno još sistema protiv vazdušne odbrane. Hitno je kako bi ljudi nastavili svoje živote. Ovo je sada naša stvarnost. Danas je najvažnije pitanje bezbednosti. Predsednik Ukrajine Volodimir Zelenski je u poseti Berlinu gde je izjavio da je došlo vreme da se Ukrajini da oružje potrebno da se proteraju ruske okupacione snage. Važno je da se suočimo sa realnošću. Ovaj rat traje samo zato što Putin ima mogućnost da nastavi rat, teror i napade protiv Ukrajine. Kada je ruska mogućnost za terorisanje komšija ograničena, Rusija će biti primorana da nađe način da dođe do mira. Putinova ključna prednost je u raketnim napadima, navođenim bombama i dronovima. Zajedno moramo da obezbedimo potpuni prestanak ruskog terora kako bi iz toga došlo do mira. Rusko ministarstvo odbrane saopštilo je da su ruske trupe zabeležile napredak osvojivši dva sela u Luhanskoj i Harkivskoj oblasti. Žestoke borbe vode se i na drugim pravcima uz minimalne promene na frontu. Ukrajini stiže i pomoć od Sjedinjenih američkih država vredna 824 miliona dolara kao podrška energetskoj infrastrukturi. Zdravstvo i poljoprivredu će pomoći Italija sa 140 miliona evra. Predrag Stanojević, Televizija Pink. Generalštab Ukrajine saopštava da je vojska uništila protivvazdušni raketni divizion S-400 i 2 S-300 na Krimu. I ruska strana saopštava da je pogodila ukrajinski MiG-29. Rusija je spremna da odgovori na udare po svojoj teritoriji. Mislim da će ukrajinska avijacija prestati potpuno da postoji, poručuje zamenik predsednik Komiteta Savezne federacije Vladimir Džabarov. Intenzivirani su ruski vazdušni napadi na Harkovu. Poslednjim je ranjeno najmanje 8 ljudi, a strahuje se da su mnogi zatrpani ispod ruševina. Ruska vojska preuzela je kontrolu nad selom Staromajorskog Donjecku. Ruska vojska nije potvrdila takav razvoj situacije na terenu u svom izveštaju, koji je objavljen u ponedeljak uveče. U Rusiji je počela druga faza vežbe nestrateških nuklearnih snaga u kojoj učestvuju i snage Belorusije, saopštilo je Ministarstvo odbrane. Napominje se da je svrha manevar održavanje spremnosti ljudstva i opreme jedinica za borbenu upotrebu nestrateškog nuklearnog naoružanja dve zemlje radi obezbeđenja suvereniteta i teritorijalnog integriteta Saveza Rusije i Belorusije. Ministarstvo odbrane Belorusije u ponedeljak je saopštilo da će ta zemlja učestvovati u novoj fazi vežbi nuklearnih snaga sa Rusijom. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski na konferenciji za oporavak u Berlinu pozvao je na investicije, pomoć i elektroenergetsku opremu. Zelenski je rekao da je rusko bombardovanje uništilo 9 gigavata ukrajinskih proizvodnji od marta. Dodao je da je potrošeno struje u Ukrajini prošle godine bilo oko 18 gigavata. Portparol Kremlja Dimitrij Peskov kaže da su ruske taktičke nuklearne vežbe neophodne zbog tenzije u Evropi i neprijateljskih akcija Sjedinjenih američkih država i evropskih sila.
Peskov je dodao da su vežbe poput onih koje Rusija izvodila zajedno sa Belorusijom normalna praksa. Ruske snage zauzele su selo Mijesožarevka u Luganskoj i Timkivku u Harkovskoj oblasti, saopštilo je tamošnje ministarstvo odbrane.